Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Današnji hadis zabilježili su nam imami Buhari i Muslim, a prenio ga je Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu. Ovaj hadis je u stvari hadis kudsi, a to znači da poslanik alaihi salatu wassalam prenosi Allahove riječi. U njemu stoji da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wassalam kazao: Qala Allah, Allah je rekao: Kullu amali ibni Adama lah, wal hasanatu bi ašri amthaliha ila sebi mi'ati dhif ila sijam, fa ana ajzi bihi jetruku ta'amahu wa šehvatahu min ajli wa sijamu džunna. Svako dijelo Adamovog potomka, to jest čovjeka, pripada njemu, a za jedno dobro djelo bit će nagrađen desetorostruko više, pa i do 700 puta više, osim posta. On je moj i ja za njega nagrađujem, jer on, to jest Ademov potomak, ostavlja svoju hranu, svoje piće i svoju strast zbog mene. Post je zaštita, to jest od grijeha na dunjaluku i od džehennema na ahiretu. وَإِذَا كَانَ يَوْمُ صَوْمِ أَحَدِكُمْ فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَسْخَبْ فَإِنْ سَابَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَاتَلَ فَلْيَقُلْ إِنِّي مُرُؤٌ صَائِمٌ. I zato, kada postite, nemojte ružno govoriti i nemojte podizati glas. A ako se neko bude svađao s vama ili vas fizički napadne, onda kažite mu: ja postim. Wallazi nafsi nafsu Muhammedin bi yadihi la khulufu fami sa'im atyabu 'inda Allahi yawm al-qiyamati min rih al-misk. Tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša, zaista na sudnjem danu zada iz postačevih usta, ljepše će mirisati od mirisa mušusa. Lisaimi farhatan jefrahuhuma. I svaki postač ima dvije radosti kojima će se radovati. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbihi. Radost što je završio post kad se iftari, i radost kada sretni svoga gospodara, to jest sudnjem danu. Prema tome, iz ovog hadisa vidimo kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio o postu, šta post znači za muslimana na dunjaluku, a šta će značiti na ahiretu. Što se tiče zadaha iz postačevih usta, neka znate da je postaču propisano i dozvoljeno da čisti usnu šupljinu, da pere zube dok posti. Ovaj miris koji je obećan misli se na sudnji dan, a ne ovdje na zemlji. Molim uzvišenog Allaha dželešanu da okabuli naš post i da nas učini od onih koji slušaju ono što je najljepše i rade ono što je najbolje. Assalamu alaikum.